Opštinsko veće Inđije donelo je odluku o sprovođenju javne rasprave o rebalansu budžeta opštine za ovu godinu. Osim toga, većnici su stavili van snage projekat javno-privatnog partnerstva za uspostavljanje slobodne carinske zone u Inđiji, kao i sve aktivnosti u vezi sa tom odlukom. Na jučerašnjoj sednici aktiva direktora osnovnih i srednjih škola u opštini Stara Pazova doneta je odluka da nova školska godina počinje 2. septembra, pri čemu će učenici od 1. do 4. razreda pohađati nastavu u prvoj smeni, dok će ostali razredi ići u drugu smenu. Velika popularnost Baje Malog Ninđe još jednom je potvrđena na delu, ovog puta koncertom na gradskom trgu u Rumi. Publika je sinoć ispunila gradski trg, a skoro tročasovni koncert protekao je prema očekivanjima u sjajnoj atmosferi, bez i jednog incidenta. Slična situacija se verovatno očekuje i na večerašnjem koncertu. Podsetimo, na gradskom trgu večeras od 21 sat nastupit će Jelena Karleuša. Prvi put u Sremskoj Mitrovici biće održan pozorišni festival Zlatni žir od 20. do 24. novembra ove godine u pozorištu Dobrica Milutinović. Festival ima za cilj promociju i podršku mladih pozorišnih umetnika, pružajući im priliku da njihov rad bude prepoznat i podržan od strane šire publike i stručne pozorišne zajednice. Gradonačelnik Sremske Mitrovice Branislav Nedimović je obišao lokaciju u Laćarku u ulici 1. novembra, na kojoj je do samo pre nekoliko dana javna površina bila uzurpirana privatnim automobilima namenjenim za prodaju. Gradonačelnik je ranije naložio nadležnim komunalnim službama gradske uprave da javni prostor oslobode, nakon čega je izdat nalog vlasnika da postupi po tom zahtevu. Prema rečima gradonačelnika, ovakvih slučajeva ima na celoj teritoriji grada Sremska Mitrovica, a samo u Laćarku i u Sremskoj Mitrovici ukupno na 7 lokacija na kojima je javni prostor namenjen svim građanima oslobođen i služi nameni. Izmjena režima saobraćaja na deonici od petlje Pećinci do petlje Šimanovci zbog planiranih radova na preslačenju kolovoza trajeće sve do subote 24. avgusta, saopštavaju iz Puteva Srbije.